Od desnih stranaka preko konzervativnih udruga i crkve, sve do Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Rodnom ideologijom plaše nas kao nekoć djecu baba rogom. Jedno im je zajedničko, ni rodna ideologija, ni baba roga ne postoje. A što je zapravo rodna ideologija? Najtočniji odgovor bio bi ništa. Rodna ideologija je prazni označitelj u koji konzervativne i klerikalne udruge, stranke i pojedinci upisuju ono što im u određenom društvenom i političkom trenutku najviše odgovara. Kada je priča o rodnoj ideologiji nastala? Prema belgijskom sociologu Davidu Paternotu, priča započinje sredinom 90-ih kao reakcija na dvije velike konferencije Ujedinjenih naroda. Međunarodnu konferenciju o stanovništvu i razvoju, koja je održana 1994. godine u Kairu, te četvrtu međunarodnu konferenciju o ženama, koja je 1995. godine održana u Pekingu. Te dvije konferencije su važne, jer su Ujedinjeni narodi tada prvi put pozvali na unapređenje seksualnih i reproduktivnih prava. Vatikan se tome žestoko usprotivio, u strahu od međunarodnog priznanja prava na pobačaj i prava LGBT osoba, te u strahu od udaljavanja od tradicionalnog koncepta obitelji. Katolička crkva je već 90-ih godina aktivno lobirala protiv koncepta rodne ravnopravnosti. Kada to nije urodilo plodom, odlučili su se za aktivniji protunapad. U suradnji s katoličkim aktivistima formuliran je koncept rodne ideologije. Zašto je u Hrvatskoj rodna ideologija ušla u mainstream priču o ratifikaciji Istanbulske konvencije? Hrvatski sabor je 2018. godine ratificirao Konvenciju Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji, poznatiju kao Istanbulska konvencija. Tome su prethodile brojne rasprave u kojima se neutemeljeno tvrdilo da ratifikacija predstavlja službeno uvođenje takozvane rodne ideologije u obrazovni sustav, da ratifikacija konvencije predstavlja napad na obitelj. Drugim riječima, u konvenciju su se upisivale teme kojima se ona uopće ne bavi. Slične primjedbe o važnosti zaštite tradicionalne obitelji i nacionalnih vrijednosti iznosile su i konzervativne stranke u Poljskoj, Mađarskoj i Slovačkoj, također uoči ratifikacije konvencije. Što zapravo stoji iza riječi konzervativaca? Konzervativne i klerikalne grupacije na globalnoj razini koriste isti diskurs, koriste afirmativni ton. Borba za zabranu pobačaja predstavlja se kao borba za pravo na život, a borba za ukidanje prava LGBT osoba predstavlja se kao zaštita tradicionalne obitelji.